Munira Subašić i Emir Suljagić danas pred UN-om. Predsjednica udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić i direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić otputovali su u Njujork gdje će se danas obratiti UN-u povodom razmatranja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a, prenosi BHRT. Ne prestaje rasprava o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Iako je glasanje odgođeno do izrade njenog konačnog teksta, vodi se diplomatska ofanziva. Tako je iz kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović zvanično potvrđeno da je zatražila obraćanje u Savjetu bezbjednosti UN-a i prema ovim informacijama sjednica sa temom o Bosni i Hercegovini bit će održana sutra. Istovremeno, predsjednik entiteta RS Milorad Dodik razgovarao je sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem o kako su saopštili aktivnostima Srbije i njene delegacije UN-u povodom prijedloga da se usvoji rezolucija o Srebrenici. Predsjednica udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić i direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić otputovali su u Njujork gdje će se danas obratiti UN-u povodom razmatranja rezolucije o genocidu u Srebrenici. Kako je saopšteno iz kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović na vanrednoj sjednici Savjeta bezbjednosti UN-a o Bosni i Hercegovini, koja je zakazana za utorak, obratit će se Željka Cvijanović video vezom. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine nije zatražila vizu jer je prekratko vrijeme za propisani rok, a datum održavanja sjednice do sinoć nije bio poznat. Zbog toga će se na sjednici obratiti putem videolinka, saopšteno je iz kabineta Cvijanovićeve. Oglasio se i ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić. Gostujući u srbijanskim medijima rekao je da je sjednica Vijeća bezbjednosti Ujedinjenih naroda zakazana na zahtjev Rusije. Dačić je rekao da će i sredinom maja biti redovna sjednica Vijeća sigurnosti o Bosni i Hercegovini i da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odlučiti ko će tamo tada ići da predstavlja Srbiju. Naglasio je i da kreatori rezolucije o Srebrenici nisu očekivali da će Srbija tako snažno da se suprotstavi. Održano je nekoliko razgovora u Njujorku. Kreatori rezolucije o Srebrenici nisu očekivali da će Srbija tako snažno da se suprotstavi. Prijedlog rezolucije o Srebrenici nepromišljeni gest sa ciljem vršenja pritiska na Srbiju, izjavio je Dačić. O aktivnostima Republike Srbije i njene delegacije UN-u povodom prijedloga Njemačke i drugih velikih sila da se usvoji rezolucija o Srebrenici razgovarali su predsjednik Srbije Vučić i predsjednik entiteta RS Dodik. Kako je saopšteno iz Vučićevog kabineta, Vučić je istakao da je situacija po srpski narod veoma teška i složena, te da je sasvim jasno da će velike zapadne zemlje pokušati da izglasaju pomenutu rezoluciju. Situacija po srpski narod je veoma teška i složena. Sasvim je jasno da će velike zapadne sile pokušati da izglasaju pomenutu rezoluciju gotovo po svaku cijenu, saopšteno je iz Vučićevog kabineta. Nakon što je Dodik predložio, Vučić je prihvatio i njegovu ideju da se datum održavanja Sabora srpskog naroda odredi neposredno po okončanju održavanja Generalne skupštine UN-a i glasanja o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Istovremeno, predsjednica udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić i direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić otputovali su u Njujork gdje će se danas obratiti UN-u povodom razmatranja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Domaćin posjete će biti ambasador i šef misije Bosne i Hercegovine pri UN-u Zlatko Lagumčija. Na društvenoj platformi X Majke Srebrenice su objavile da su UN došle da poruče da se ne smiju zaboraviti žrtve genocida i da se mora upozoriti svijet da ne dopusti novi zločin poput onoga u Srebrenici 1995. godine. Ova rezolucija bi bila jedno smirenje za sve narode i za svijet, jer mi smo pod zastavom UN-a to doživjeli, koji su nas štitili, obećali, zagarantovali nam živote, imovinu i grad i sve. Međutim, evo nas širom svijeta i bez svojih. Svijet ima veliku obavezu, a narod iz kog su počinitelji to uradili da osudi svoje zločince, izjavila je Kada Hotić iz pokreta Majke Enklave Srebrenice i Žepe. Podsjećamo, Generalna skupština UN-a je 2. maja trebala da se
se izjasni o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, ali je glasanje odgođeno. Ovo je drugi put da se glasanje o rezoluciji pomjera. Prvi put je glasanje trebalo biti 27. aprila pa 2. maja. Ono što je za sada poznato kao razlog odgađanja jeste to da još nije napravljen konačni tekst rezolucije, jer je bilo mnogo sugestija i sastanaka sa sponzorima rezolucije. Ustavni sud Bosne i Hercegovine presudio protiv elektrane Foča. Tužba je uslijedila zbog proceduralnih nedostataka rješenja o obnovi ekološke dozvole. Udruženje Arhus Centar u Bosni i Hercegovini 24. aprila zaprimilo je presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kojom se usvaja apelacija protiv presude Vrhovnog suda RS-a u vezi sa hidroelektranom Foča na rijeci Drini. Tokom 2018. godine Arhus Centar u Bosni i Hercegovini je osporio rješenje o obnovljenoj ekološkoj dozvoli za hidroelektranu Foča na rijeci Drini, koju je izdalo Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju entiteta RS 4. juna 2018. godine. Obzirom da je tužbu Arhus Centra odbacio Okružni sud u Banjoj Luci, a kasnije Vrhovni sud entiteta RS, konačna pravda je zadovoljena 6 godina kasnije na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji je utvrdio da je prekršeno apelantovo pravo na pravično suđenje iz člana 2/3e Ustava Bosne i Hercegovine i član 6 stav 1 Evropske konvencije. Presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ukinuta je presuda Vrhovnog suda entiteta RS iz 2021. godine, te predmet vraćen Vrhovnom sudu entiteta RS, koji je dužan po hitnom postupku donijeti novu odluku po ovom predmetu, navodi se u saopštenju udruženja. Podsjećamo, tužba je uslijedila zbog proceduralnih nedostataka rješenja o obnovi ekološke dozvole. Pored toga, Elektroprivreda entiteta RS nije u zakonskom roku zatražila obnovu ekološke dozvole, te je ministarstvo trebalo poništiti prethodnu dozvolu s obzirom da izgradnja hidroelektrane nije započeta u roku od 4 godine od izdavanja dozvole. Umjesto toga, u junu 2018. godine izdato je nezakonito rješenje o obnovi ekološke dozvole. Također, javne konsultacije nisu održane u skladu sa Arhuskom i ESPO konvencijom, ni u Bosni i Hercegovini, ni u Crnoj Gori. Javne konsultacije održane 2012. godine bile su slabo oglašavane, a komentari koji su dostavile nevladine organizacije u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori nisu uzeti u obzir, navodi Nina Kreševljaković, pravna savjetnica u Arhus centru u Bosni i Hercegovini. Ministarstvo je tvrdilo da se u studiji procjene uticaja na životnu sredinu za projekat hidroelektrane Foča navodi da uticaja na rijeku Taru neće biti. Posljedice tornada koji su poharali Sjedinjene Američke Države. Najmanje petero mrtvih, sve je uništeno. Nacionalna meteorološka služba je izdala upozorenje za jake vjetrove, obilnu kišu i grad za više od 47 miliona ljudi od istočnog Teksasa do Illinoisa i Wisconsina. Najmanje petero ljudi je poginulo, uključujući i četverogodišnje dijete, a brojni su povrijeđeni u Sjedinjenim Američkim Državama nakon desetina tornada koji su ovog vikenda pogodili američke južne savezne države. Najgore je prošla Oklahoma, u kojoj je poginulo četvero ljudi, dok je peta osoba poginula u Oluji u Iowi, javio je BBC. Vlasti Oklahome javljaju i o najmanje 100 povrijeđenih osoba diljem te savezne države. Nacionalna meteorološka služba je izdala upozorenje za jake vjetrove, obilnu kišu i grad za više od 47 miliona ljudi od istočnog Teksasa do Illinoisa i Wisconsina. Nestabilno vrijeme bi se trebalo nastaviti središnjim dijelom zemlje i sutra, rekla je meteorološka služba. Guverner Oklahome Kevin Stitt proglasio je vanrednu katastrofu svoje savezne države, omogućivši novčana sredstva spasilačkim operacijama. Stitt je u videoporuci na društvenim mrežama objavio da je planirao obići mjesta poharana Olujom i izrazio molitve za pogođene.